Zahvaljen Isus i Marija, draga braćo i sestre u Kristu. Evo danas je 25.5.2023. godine, a mi kao i svakog 25. u mjesecu donijeli smo 25 ruža našoj majci Mariji kao zahvalu što nam je rodila ljubav. Evo, juče na blagdan Marije Pomoćnice bilo je 3 godine kako molimo molitvene inicijative. Stoga još jednom hvala našoj majici Mariji za sve milosti koje nam je udijelila u ovim molitvenim inicijativama. Hvala i našoj zaštitnici, Svetoj Maraviljas od Isusa, što je izmolila brojna svjedočanstva. Predajemo sve vas i vaše obitelji našoj majci Mariji, a sada ćemo izmoliti Zdravo Kraljice na jednu posebnu nakanu. Zdravo Kraljice, majko milosrđa, živote slasti i ufanje naše zdravo, k tebi vapijemo, prognani sinovi Evini, k tebi uzdišemo, tugujući i plačući u ovoj suznoj dolini. Svrni dakle, zagovornice naša, one svoje milostive oči na nas, te nam poslije ovoga progona pokaži Isusa, blagoslovljeni plod utrobe svoje, o blaga, o mila, o slatka djevice Mario. Evo, dok se približavamo našoj majci Mariji, možete i vi u tišini predati svoje nakane. If you're late, you can lay on the, yeah, like that, like that.